Pred sam kraj decembra 2010. tačnije 22. ugostitelji i trgovci isključili su muziku na jedan sat zbog visokih naknada koje plaćaju organizacijama Sokoj i OFPS. U 36 gradova i opština u Srbiji između 12 i 13 časova ugostiteljski objekti, trgovački i preduzetnički lokali, kablooperateri, radio TV stanice zamrzali su muziku iz protesta prema organizacijama Sokoj i OFPS koje imaju visoke naknade za autorska i srodna prava. Naime, ugostitelji i trgovci žale se da im Sokoj i OFPS naplaćuju previsoke naknade što im ugrožava poslovanje i gašenje muzike na sat traže od nadležnih rešavanje ovog problema. U kampanju su se uključili indijski kafeđije, a podrška je stigla i od predstavnika lokalnih medija. Direktor radio televizije Indija Cvetko Tadić kaže da je protest opravdan. Mi na godišnjem nivou 20.000 dinara plaćamo za naknadu za korištenje radijske frekvencije, dok za Sokoj i OFPS plaćamo također na godišnjem nivou više od 400.000 dinara, objašnjava Cvetko Tadić. Ne bežimo mi od toga da treba platiti ljudima i oni koji su napisali pesmu i koji su otpevali pesmu i koji su snimili pesmu, treba njima dati određene nadoknade za taj njihov stvaralački intelektualni rad, ali sve to mora biti u nekim granicama realnog. Ovo sada već poprilično je se otelo ovako stihi i totalno nerealno, pogotovo nerealno iz razloga što oni za 6 meseci ne plaćanja te naknade automatski predaju zahtev Privrednom sudu koji reaguju i jednostavno donese odluku da je to naša obaveza. Neke posledi i blokada žiro računa. Cilj kampanje za zamrzavanje muzike je da se prekidom javnog saopštavanja i emitovanja muzike uputi oštar protest upozorenja organizaciji muzičkih autora Srbije, odnosno Sokoju, i organizaciji proizvođača fonograma Srbije, odnosno OFPS-u, ali i nadležno ministarstvo za nauku i tehnološki razvoj, zbog toga što su iznosi naknada za autorska i srodna prava na jednakom nivou ili čak veći u odnosu na mnogo bogatije zemlje. Iz Unije poslodavaca upozoravaju da je država prekršila zakon o autorskim i srodnim pravima, a u kome se navodi da se visine naknada za autorska i srodna prava određuju po uzoru na zemlje koje imaju približno isti bruto nacionalni dohodak po glavi stanovnika kao i Srbija. U saopštenju dostavljenom medijima se navodi da ugostitelji, trgovci, preduzetnici i svi ostali obveznici plaćanja naknada Sokoju više ne žele da budu deo sistema u kome se otima, krše zakoni i ne postoji odgovornost lica na javnim funkcijama. Iz Unije upozoravaju da će, ukoliko ne bude bilo napretka po tom pitanju, 22. februara biti organizovano potpuno izbacivanje uređaja za reprodukciju zvuka iz lokala, ali i drugi vidovi protesta.